Cijenjeni gledatelji, pred vama je novo izdanje Putokaza. U emisiji Danas gledajte. Kako je Tuzlanski kanton dobio prvi odjel za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju? Formiran je za dobrobit djece i također nakon nemilog događaja gdje je dječak pucao na nastavnika u školi Lukavec grad, negdje smo bili u obavezi da zajedno iznađemo neko adekvatno rješenje za svu djecu koja imaju teške oblike poremećaja u ponašanju, a nisu u sistemu krivičnog tog zakonskog dijela. Supermoćna nanoćelijska hrana, novi trend u zdravoj prehrani. Novi trend je takozvana nanohrana ili hrana koja ima veliki stepen na apsorpciju naš organizam, da ode do same ćelije i na taj način da mi nahranimo naše ćelije. Naučni radovi prezentirani u časopisu Historijski pogledi. Kroz tu formu časopisa i ovih međunarodnih konferencija uspijevamo i otvoriti važne teme, ali i promovisati historijsku nauku. U Lukavcu je otvoren odjel za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju. Mlađi od 14 godina, koji prema važećoj zakonskoj regulativi ne podliježu krivičnom gonjenju, dobit će institucionalnu podršku. Odjel za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju otvoren je početkom novembra u Lukavcu. Radit će pri Centru za ranu intervenciju djece s teškoćama u razvoju Mali svijet u Bistarcu Donjem. Početak rada odjela ozvančen je potpisivanjem protokola o saradnji između predstavnika grada Lukavac, Centra Mali svijet i Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Kao član interresorne grupe formirane ispred vlade TK za rješavanje pojave maloljetničke delinkvencije na području Tuzlanskog kantona i kao član radne grupe ispred grada Lukavac formiran je za dobrobit djece i također nakon nemilog događaja gdje je dječak pucao na nastavnika u školi Lukavac grad, negdje smo bili u obavezi da zajedno iznađemo neko adekvatno rješenje za svu djecu koja imaju teške oblike poremećaja u ponašanju, a nisu u sistemu krivičnog tog zakonskog dijela gdje može kroz izricanje krivične sankcije koje poznaje naš krivični zakon na neki način da ih se tretira. A to su stvari djeca mlađa od 14 godina, znači koja ne podliježu zakonu, znači još uvijek su djeca i nemamo način na koji način adekvatno da im pružimo pomoć i podršku u smislu prevencije i tretmana. Na taj način smo Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet grad Lukavac i Centar Mali svijet pronašli na neki način adekvatno rješenje da kroz preventivni, dijagnostičko-interventni i tretmanski rad pružimo djeci koji imaju određeni poremećaj u ponašanju. Odjel za maloljetničku delinkvenciju je prije svega jedan od izazova koji se stavlja ispred Centra za ranu intervenciju, ispred svih stručnjaka koji rade pri centru. Potpisivanje memoranduma sa Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom i eminentnim stručnjacima i profesorima koji se bave tom problematikom i tematikom, mislim da ćemo napraviti jedan dobar strateški cilj i plan koji već kreće u realizaciju. Poremećaje u ponašanju obuhvataju anksioznost, depresiju, socijalne probleme, nemogućnost koncentracije, agresivnost i druga neprihvatljiva ponašanja kojima pojedinci krše norme i zakone. Kao i pri rješavanju svakog problema, prvi korak je identifikacija uzroka i okolnosti koje su dovele do poremećaja. Izdvajamo znači faktore koji se nalaze na nivou djeteta, oni koji se nalaze na području porodice, škole, lokalne zajednice i u grupi vršnjaka. Znači, nije dijete jedini krivac ukoliko je došlo do ispoljavanja. Znači, razlikujemo rizične faktore na različitim nivoima. Znači, iz porodice izdvajamo disfunkcionalnu i strukturno narušenu porodicu, hronično oboljenje psihijatrijsko u porodici, alkoholizam u porodici, konzumacija psihoaktivnih substanci nekoga od članova porodice, hronično nasilje prisutno u porodici ili druge nefunkcionalni sistemi. Na nivou škole najznačajnija dva faktora jesu loš akademski uspjeh i slaba povezanost sa školom. Naprimjer, važno je da dijete osjeća pripadnost toj grupi školskoj, odnosno da ni u kom slučaju kao vid rješenja, kao što se desilo u našem skorom slučaju, ne primjenimo metodu izbacivanja djeteta iz škole kao disciplinsku koja stoji u našim pravilima kao moguća za korištenje, jer to na neki način kod djeteta stvara samo veće i dodatne probleme i onda smo u prilici da rješavamo samo još veći neki tovar koji nam je donijela samo izricanje takve mjere. Dva su osnovna tipa poremećaja u ponašanju, eksternalizirani i internalizirani. Eksternalizirani su usmjereni prema drugima, bi što nazovemo aktivnim problemima u ponašanju,
to su tipa agresija, laganje, krađa, tuče, nepoštivanje pravila, autoriteta i slično, a nekakva ponašanja koja su internalizirana, su usmjerena prema sebi ili pretjerano kontrolirajuća, bi bilo nekakva povučenost, nekakva depresivno razmišljanje, nekakva usamljenost. Struka ima u vidu da se kod djece u razvoju mogu javiti više poremećaja u ponašanju istovremeno. Nisu svi jednako opasni, a adekvatnim pristupom se mogu korigovati. Cilj nije etiketirati i kažnjavati djecu s poremećajima u ponašanju, nego identifikovati uzroke i pomoći im da se nose sa ljutnjom i frustracijama. Vrlo često ta djeca nemaju tu ljubav, nemaju razumijevanje i negdje se nalaze na margini kako svoje porodice, tako škole, negdje ih niko ne razumije. Moramo steći povjerenje da nam se djeca otvore, da govori o svojim problemima, a u sistemu tom našem interventnog, od promocije mentalnog zdravlja, prevencije, tretmana, posttretmana i kroz individualni i grupni rad i kroz određene intervencije kao što su informisanje, edukacija, izborne aktivnosti, identifikacija problema i upućivanje djeteta, na primjer, u centar za mentalno zdravlje ili na psihijatriju, ukoliko kod djeteta, u odjelu za dječju adolescentnu psihijatriju, ukoliko je potrebna ta medikamentozna stabilizacija prije nego krenemo dalje da radimo. Sve je to jedan širok sistem koji je uvezan i koji će dijeliti unutar ovog odjela. Mi često određena ponašanja pripisujemo problemu ponašanju. Nije svako buntovništvo, nažalost da razočaram roditelje, ujedno je problem u ponašanju. Tvrdoglava djeca nisu problem u ponašanju. Problem u ponašanju postaju onda kada to njihovo ponašanje traje dugo vremena, znači određeni vremenski period, i kada ometaju funkcioniranje njega u određenim aktivnostima, odnosno u zajednici. Na svakom roditelju je se da izdrži na neki način to buntovništvo, taj tvrdoglavost, taj inat, taj prkos, jer je to način na koji naša djeca uče da budu sposobna, samostalna, neovisna, slobodna, sretna na kraju krajeva. U odjelu za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju pri Centru Mali svijet u Lukavcu, socijalni pedagozi će vršiti procjene rizika delikventnog i kriminalnog ponašanja na osnovu individualnih karakteristika djece i uslova u kojima žive. Socijalno okruženje je bitan faktor. Ipak i od temperamenta djeteta zavisi da li će okolnosti utjecati na ispoljavanje poremećaja koji bi mogli biti štetni za dijete i druge. Nakon detaljnih pregleda i analize, stručnjaci će u saradnji sa Centrom za socijalni rad i školama planirati daljni socijalno-pedagoški rad. Pri formiranju ovog odjela ja mislim da se veliki naglasak stavio na identifikaciju i na praćenje, odnosno na tu multisektorsku suradnju gdje će biti osoba koja će biti zadužena, socijalni pedagog koji će biti zadužen da koordinira različitim uslugama koje naš sistem i onako pruža na jedan novi način, a to je da sarađuju različiti stručnjaci iz različitih sistema kao što je zdravstveni, socijalni, obrazovni, a u najboljem interesu toga djeteta. Mislim da je to stvarno jedna novost i novina koji će ovakav jedan odjel donijeti. U opisu rada odjela za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju, između ostalog je rješavanje problema i donošenje odluka u praksi. Na području naše federacije kantona imamo određene institucije tipa odgojnog centra koji mogu da prime maloljetne delinkvente, odnosno one od 14 do 16 i od 16 do 18 godina, ali za djecu koja imaju 12 godina i 13 godina, a naprave strašne probleme sebi ili drugima, mi nemamo mogućnost ni prevencije, ni tretmana, ni posttretmana. Znači cijeli taj interventni spektar ostaje prazan. Znači ovim korakom smo prvi zaista gdje nudimo mogućnost, pomoć i podršku da i roditeljima i nastavnicima iz odgojno-obrazovnih institucija na neki način pomognemo i da nađu rješenja za problem koji imaju sa svojim djetetom. Studenti Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta Univerziteta u Tuzli su u dosadašnjem radu uočili visok stepen ljutnje kod djece i odraslih s problematičnim ponašanjem. Zato potenciraju organizovanje radionica o temama poput empatije, kontrole bijesa i nenasilne komunikacije.
Najčešće metode koje mi inače radimo sa djecom, to je da li idu neke metode kao što su metode razgovora, kroz samu diskusiju, koristimo različite same intervencije preventivno, da li informisanje, edukaciju, različite neke pristupe gdje mi možemo naprijed pokazati neke terapije kao što je behavioralna terapija, kognitivno-behavioralna terapija. S druge strane, baziramo se na, kao što sam već rekao, metodu razgovora, mjerimo sociometriju kao važan segment u samom proučavanju odnosa u razredu kod djece i slično. Centar za ranu intervenciju djece s teškoćama u razvoju Mali svijet Lukavac osnovan je 2010. godine. 11 godina kasnije otvoren je odjel u Živinicama. Zapaženi rezultati bili su razlog da grad Lukavac sufinansira rad centra u Donjem Bistarcu, čije je djelovanje prošireno i na ostalu djecu s poremećajima u ponašanju. Mi smo vrlo optimistični, mi očekujemo da nekad ćete pasti tamo gdje je nemoguće postići progres, vjerovatno ni jedna sistemska mjera neće dovesti do toga. Međutim, moje iskustvo kao neko ko radi sa omladinom tog uzrasta ili malo starijeg je da nekad jedan fini razgovor ili par tretmana u kojima će osoba osjećati podršku, uvažavanje, mogu potpuno promijeniti život mlade osobe. Ako postignemo to na jednoj osobi, sve ima smisla. Vlada Tuzlanskog kantona je dala podršku radu Odjela za preventivni i tretmanski rad sa djecom koja imaju poremećaje u ponašanju. Formirala je interresorni tim koji će raditi na suzbijanju maloljetničke delikvencije. Na ovaj način bit će poboljšana saradnja različitih institucija od sudova i tužilaštva do centara za socijalni rad i škola. Uskoro će stručna pomoć biti na raspolaganju maloljetnicima iz cijelog Tuzlanskog kantona. Najnoviji rezultati istraživanja koja se tiču hrane i ekologije prezentirani su na Međunarodnom naučno-stručnom simpoziju Okolišni potencijali održivi razvoj i proizvodnja hrane, nedavno održanom na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Supermoćna nanoćelijska hrana predstavljena je kao novi trend u zdravoj prehrani. Za zdravlje je najbitnija prehrana. Hipokrat je govorio, neka hrana bude lijek. Hrana bi trebala biti organska, ali uz zagađenja vode, zemlje i vazduha, uz to i prekomjernu upotrebu pesticida, na tržištu je teško naći čisto voće i povrće. Osim toga, moderan način života, stres i urnjava ne ostavljaju vrijeme za pravilan odabir, pripremu i kombinovanje namirnica. Većina ljudi ne uspijeva unijeti dovoljnu količinu esencijalnih tvari, neophodnih za optimalno funkcionisanje organizma. Javlja se potreba za suplementacijom. Naučnici rješenje vide u nanohrani. Novi trend je takozvana nanohrana ili hrana koja ima veliki stepen na apsorpciju naš organizam, da ode do same ćelije i na taj način da mi nahranimo naše ćelije. Znači, naše ćelije su i žedne, zato što je voda je hrana, a i imaju vapaj za neke prehrambene biološko aktivne komponente. Kad kažem nanohrano, to su praktično biomolekule koje su omjerom dimenzije od 0 do 100 nanometra. Znači, to su nevidljivi praktično biomolekule, sama molekula, i kad takva molekula uklopimo u neki nosač, recimo, obično je voćna fruktoza kao nosač, od crvenog svjetla koje se proizvodi, i ona je u kristalnoj formi. Kad tu ubacimo neku kombinaciju od takvih, recimo, evo, kurkumin, ubacimo unutra Q10, ubacimo unutra omega nezasićene masne kiseline, mi praktično dobijemo jednu kombinaciju hranilivu koju u formu pastelu ubacimo sublingvalno pod jezik i tako se resorbuje od naš organizam 98%. Dosadašnji rezultati su vrlo interesantne, zato što dešava se ta nanohrana praktično ima i takozvane negativne ione unutra. Sad oni, te negativne ione prepoznaju gdje su problematične ćelije organizam, to su pametne, i ide tamo i rade neutralizaciju. I praktično jedan vid reparacije na nivo ćelije, na nivo DNK. Prva ispitivanja nanohrane počela su prije 25 godina, još je nema u masovnoj proizvodnji. Jedna od tema simpozija odnosila se na primjenu dubokih eutektičkih rastvarača za ekstrakciju bioaktivnih svojeva iz mikroalgi. Duboki eutektički rastvarači prvi put su pomenuti 2023. godine i malo je istraživanja o tome, poput ovog provedenog na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli.
Ovim istraživanjem želimo izvršiti sposobnost, odnosno mogućnost ekstrakcije bioaktivnih komponenata, prije svega pigmenata, klorofila i fukošantina, koji mogu poslužiti kao prirodni koloranti, prirodne boje, uzevši obzir da sintetički aditivi mogu imati negativan uticaj na ljudsko zdravlje kao i na sam okoliš. Sama primjena hlorofila i fukošantina iz porodice ksantofila jeste široka, uzevši u obzir različite produkte u samoj farmaceutskoj industriji, kozmetičkoj industriji, ali i prehrambenoj industriji. Mikroalge se mogu uzgajati u različitim uslovima, a ostaci se mogu iskoristiti kao bioplin. Pojedine biljke nalaze primjenu i uklanjanju teških metala iz kontaminirane vode. Istraživanja o potencijalu briofita u fitofiltraciji vode predstavila je studentica Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Pojedine biljke apsorbuju nutrijente i teške metale korijenjem, dok mahovine vrše filtraciju cijelom svojom površinom. Iako postoje razvijene metode uklanjanja teških metala iz vode, mi kao biotehnolozi, inženjeri tehnologije uvijek radimo na razvoju novih tehnologija. U fokusu su nam zelene tehnologije koje će produkovati što manje otpada. Ja trenutno radim na istraživanju potencijala mahovina u adsorpciji, odnosno apsorpciji teških metala iz vode. Rezultati dosadašnji su poprilično ohrabrujući. Postoje biljke koje su hiperakumulatori arsena i drugih teških metala, znači ne samo arsena, i postoji jedna vrsta mahovine koja se pokazala jako dobrom, čak i dvostruko boljom od evo poznatih vaskularnih hiperakumulatora. Prirodni ciklusi su takvi da sve što dođe u vazduh vratit će se u vodu i zemlju i završiti u usjevima kojima se hranimo. Zato je bitno smanjiti zagađenje. Postoje niz fizičkih, hemijskih i bioloških metoda za odstranjivanje teških metala i drugih kontaminanata iz vode. To su u prvom redu recimo aktivni ugljen, zatim UV zračenja, dodavanje hemikalija, flokulanata koji su sve redom polimeri ili plastika koje dalje mogu da pokazalo se da ostaju u vodi, u zemljištu. Sve to želimo izbjeći, a recimo ako bismo uspjeli mahovinom postići dobar stepen odstranjivanja teških metala, izbjegli bismo i to zadržavanje i upotrebu hemikalija. Na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli provedeno je istraživanje kvalitete meda u Tuzlanskom kantonu. Ispitane su različite vrste meda specifične za ovo područje i bile su obuhvaćene sve opštine Tuzlanskog kantona. Analiza 30 uzoraka pokazala je prisustvo olova u medu pojedinih proizvođača. Ja sam radila temu istraživanje kvalitete meda s Tuzlanskog kantona sa aspekta postojanja teških metala u medu. Moram reći jednu pozitivnu činjenicu da mi nemamo arsena koji se smatra najtoksičnijim teškim metalom i nemamo kadmija. Olovo je prisutno, ali ne kao nešto što je došlo iz okoliša, budući da med može biti indikator kakvo nam je onečišćenje u okolišu. U našem medu nema olova iz okoliša. Olovo koje je nađeno posljedica je nekih nedobrih pčelarskih praksi. Metalni dijelovi pčelarske opreme bi trebali biti pocinčani, hromirani i ni u kom slučaju ne bi smjeli biti olovni, jer olovo je otrovno. Med je generalno kiseo med sa pH vrijednošću oko 4, tako da postoji nagrizanje opreme i dobra pčelarska praksa treba znači da se nadograđuje, treba da se usavršava i moraju se koristiti vrste metala koje nisu korozivne. Pravilnicima su propisane maksimalne dozvoljene količine teških metala u hrani, ali to se odnosi na zdravog čovjeka čistog organizma. Nije uzet u obzir akumulativni efekat teških metala. Inovacije i njihovo inkorporiranje u privredu i poljoprivredu mogli bi doprinijeti održivom razvoju. Rečeno je između ostalog na Međunarodnom naučno-stručnom simpoziju Okolišni potencijali održivi razvoj i proizvodnja hrane održanom na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. U okviru naučnog projekta Historijski pogledi 2023 u Tuzli su ovog vikenda prezentirana ovogodišnja izdanja istoimenog časopisa.
S ciljem pružanja dodatnog poticaja razvoju historijske nauke, Centar za istraživanje moderne i savremene historije iz Tuzle omogućio je objavljivanje rezultata najnovijih istraživanja iz oblasti historiografije. U okviru naučnog projekta Historijski pogledi 2023 početkom novembra u Tuzli održana je međunarodna naučna konferencija Bosna i Hercegovina i geopolitičke promjene u Evropi i svijetu od 1699. do 2023. godine. Prezentiran je rad Bosna i Hercegovina između Rusije i Zapada. Predavači su govorili i o međunarodnoj politici prema Bosni i Hercegovini. Moram da naglasim da je i sama Evropska zajednica u to vrijeme, kao i Sjedinjene Američke Države, nisu imali jasan stav po pitanju sticanja nezavisnosti ne samo Bosne i Hercegovine, nego i Slovenije i Hrvatske, i da su na početku bili na političkom fonu opstanka Jugoslavije. Nakon što je Slovenija proglasila nezavisnost, a naročito nakon zločina koje počinila Jugoslovenska narodna armija u Hrvatskoj, krenuo je i proces priznavanja, da kažem, bivših jugoslovenskih republika. Pokretač toga u Evropskoj zajednici tada je bila Savezna Republika Njemačka i njen tadašnji ministar vanjskih poslova Hans-Dietrich Genscher, koji je i pokrenuo inicijativu za priznavanje i Slovenije i Hrvatske, a samim tim i Bosne i Hercegovine. Značajan broj desno orijentiranih političkih partija u Evropskoj zajednici i lijevo orijentiranih partija su bili protiv proglašenja nezavisnosti. Jedna od tema odnosila se na ulogu međunarodne zajednice u implementaciji Dejtonskog sporazuma od 1996. do 2009. godine. Najbitnije stvari na osnovu kojih danas funkcionira Bosna i Hercegovina u stvari dijelo međunarodne zajednice, odnosno internacionalne zajednice, koja je pogotovo u ovom vremenu do 2006. godine nametnula niz zakona, odluka, preko 900 zakona i odluka koje su išle u prilog državi Bosni i Hercegovini. Dakle, svi oni koji su radili protiv Dejtonskog sporazuma bili su promijenjeni, smijenjeni, udaljeni sa svojih političkih pozicija, političkih funkcija, i time je međunarodna zajednica htjela da da do znanja da neće ostaviti Bosnu i Hercegovinu na cjedilu, dakle državu koju je ona priznala. Između ostalog, na konferenciji je rečeno da je Bosna i Hercegovina u zamrznutom sukobu. To je pojam koji se odnosi na neriješene sukobe u postsovjetskom prostoru, misli se ili mislilo se doskoro na Gorno Karabah u Azerbejdžanu, na Južnu Osetiju i Abhaziju u Gruziji, na Transnistriju u Moldaviji. I pitanje je da li imamo na sceni u Bosni i Hercegovini, kroz ove stalne krize kroz koje prolazimo, da li imamo elemente koje su slične s tim neriješenim sukobima u drugim dijelovima tog bivšeg komunističkog prostora. Krize nisu prolazne i vidimo ulogu separatista, pokušaje država da očuvaju teritorijalni integritet, pokušaje država da pristupe Evropskoj uniji i NATO savezu, blokade tog procesa od strane separatista i vanjskih aktera, tako da se mogu povući paralele između stalnih kriza u Bosni i Hercegovini i sličnih procesa koji se odvijaju od Kavkaza do Istočne Evrope. Jačanje države i njenih institucija prioritet je za Bosnu i Hercegovinu, rečeno je između ostalog. Centar za istraživanje moderne i savremene historije Tuzla objavljuje časopis Historijski pogledi od 2017. godine. Predstavili su ovogodišnja izdanja i sumirali dosadašnje rezultate. To je časopis koji je već prepoznat ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire na prostoru Evrope. Časopis je uvršten u 44 međunarodne naučne baze. Sarađujemo sa velikim brojem istraživača, historičara, ali i drugih naučnika iz više od 20 zemalja, ne samo Evrope, nego i Afrike i Azije. Tako da kroz tu formu časopisa i ovih međunarodnih konferencija uspijevamo i otvoriti važne teme, ali i promovisati historijsku nauku. Tako su i ova dva broja. Deveti broj je vezan za drugi svjetski rat. Najviše u stvari radova se odnosi na period drugog svjetskog rata. Ove godine je i 80 godina od Zavnobiha. Broj 10 je isto tako sa
raznovrsnim pitanjima, ali dominiraju pitanja vezana za noviju našu prošlost, za period agresije. Mi promoviramo historiju 19. i 20. stoljeća, odnosno modernu i savremenu historiju, i do sada smo objavili 10 brojeva. U njemu su prezentirani radovi koji tretiraju važna pitanja, pogotovo je to značajno u vrijeme kada ideologizirana nauka preuzima primat u društvu i državama okruženja. Ovdje se autori drže, dakle, i uredništvo časopisa, profesionalni normi, uzusa i standarda, i objavljuje one radove koji su oslobođeni bilo kakvih ideoloških okova, radove koji su pisani na osnovu historijskih izvora prvog reda i koji donose nova saznanja o periodu moderne i savremene historije. Naučni projekat Historijski pogledi 2023 finansijski su podržali sponzori Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke i Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Prije obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine, a tu je ujedno i 80 godina od obnavljanja bosansko-hercegovačke državnosti, odnosno prvog zasjedanja ZEVNOBIH-a, niz je aktivnosti koja se provodi u okviru akademske zajednice, u okviru univerziteta, u Tuzli, u okviru saradnika, u okviru ljudi koji su aktivnu u akademsku zajednicu, naših profesora, naših istraživača, i podržavanje ovakvih naučnih konferencija mi vidimo kao podršku očuvanju bosansko-hercegovačke državnosti i jačanju svih pozitivnih segmenata bosansko-hercegovačkom društvu. Namjera je historijskoj nauci osigurati povoljniji status u naučnoj oblasti i bosansko-hercegovačkom društvu uopšte. Bile su to aktuelnosti iz oblasti obrazovanja koje smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Putokaz. Sa vama smo ponovo za 7 dana.